Natalija je prva beba u Sremskoj Mitrovici, ali i prva beba u porodici Petrović. Sa 3 kg i 690 grama i 51 cm, Natalija je jedna od najkrupnijih beba u porodilištu, istakao je ponosni otac. Što se tiče sredstava koje će biti dodeljene, svakako da znači svaka podrška i grade države, a sa suprugom sam se čuo, ona je super, bebica je jedna od najvećih u porodilištu i jedva čekam da izađe. Natalija je rođena 2. januara u 4 sata i 17 minuta. Na svetu je donela Jelena Tomašević. Porođaj je prošao bez komplikacija, istakao je dr. Dragan Malobabić i iskoristio priliku da nam kaže podatke rođenih beba u 2021. godini. 1287 porođaja prošle godine, od toga 663 dečaka, 624 devojčice. U odnosu na 2020. godinu to je 151 beba manje. Otprilike ovo su i brojevi na koje naše porodilište uvek računa, jer prošle godine smo imali dugi niz meseci porađanje porodilja iz Šapca i bio je značajno veći broj porođaja iz migrantske populacije. Ove godine toga, zapravo sad već prošle godine, 2021. godine, toga nije bilo, tako da je to otprilike neki prosječan broj oko 1300 porođaja koliko ima u porodilištu opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici. Za prvorođenu bebu grad je tradicionalno, kao i svake godine, obezbedio poklone. Za prvorođeno dete na teritoriji grada Sremska Mitrovica, koja pripada našoj opštini, dodelili smo 50.000 dinara, zatim autosedište. Od ove godine svako prvorođeno dete dobit će autosedište, kao i poklon paket. Takođe, drugo dete koje je rođeno u Sremskoj Mitrovici, jer ne pripada našoj opštini, izdvojili smo poklon paket. Gradonačelnica Svetlana Milovanović je ponosnom ocu uručila poklone i čestitala mu dolazak ćerke na svet. Naš grad je od juče bogatiji za još jednu našu sugrađanku. Naime, reč je o prvoj bebi koja se rodila u ovoj 2022. godini u opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici. U oko 4 sata ujutro rodila se Natalija. Mi čestitamo roditeljima i nagradit ćemo, naravno, kao i svake godine, prvu bebu. A ono što mogu da istaknem još za naredni period je akcija poklon sedišta za svaku prvu bebu koja je rođena u tom mesecu. Podsjetim, od 1. januara 2022. godine država za svako prvorođeno dete obezbeđuje 300.000 dinara jednokratno i paušalno 5.000 dinara. Nadležni su još jednom čestitali ocu na rođenu ćerkice i poželjeli im sve najbolje u novoj 2022. godini.